Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi, kako ste navikli ponedeljkom od 20 časova. Vaterpolisti Jadrana osvojili su četvrto mjesto u regionalnoj premijer ligi, savladavši ubjedljivo Crvenu zvezdu na posljednjem turniru koji je odigran u Splitu. Novljani su u prvom meču poraženi od Novog Beograda, aktuelnog šampiona regionalne premijer ligi. Vaterpolisti Jadrana pobjedom protiv Crvene zvezde u posljednjem kolu osvojili su četvrto mjesto u regionalnoj premijer ligi. Novljani su na turniru u Splitu ubjedljivo savladali Crvenu zvezdu rezultatom 15-9 i time ostavili Beograđani iza sebe na tabeli. Čestitam ekipi na kraju pobjede, smo došli u regionalnu ligu, a to što su rekli najbolji aktor meti nije cijela ekipa igrala odlično, stvarno se svi od početka odlično ušli utakmicu. Eto, na kraju smo došli četvrti, mi da smo mogli malo više, eto, imali smo na početku te poraze od Juga Jadrana Splitskog gdje smo bili cijeli utakmicu blizu, ali eto, na kraju četvrto mjesto, četvrta ekipa. Novi Beograd je pokazao kvalitet čak i u Splitu, ubjedljivo slavio protiv ekipe Jadrana i osvojio šampionsku titulu. Pa jeste, Novi Beograd je stvarno fantastična ekipa, dvije godine zaredom su igrali finale Lige šampiona, a eto, sad smo osvojili Jadransku ligu. Mi smo eto tu utakmicu u Beogradu bili blizu, izgubili smo dva razlike, a u utakmicu u Splitu nismo bili na nivou kao što se očekivalo. Za Jadran, Danilo Radović postigao 4 pogotka, dok je gol manje upisao Vasilije Radović. Kod Crvene zvezde Marko Radović postigao 3, a Gavril Subotić 2 pogotka. Šampion regionalne premijer lige Novi Beograd, koji u posljednjem kolu savladao Jadran iz Splita i time došao do još jednog trofeja. Kadeti Jadrana šampioni su Crne Gore u vaterpolu. Novljani su na škveru u finalnom susretu slavili protiv Budve. Kadeti Jadrana šampioni su Crne Gore u vaterpolu. U finalnom susretu izabranici Filipa Andrića savladali su vršnjake iz Budve rezultatom 15:11. Tokom čitavog susreta ekipa Jadrana imala prednost i zasluženo osvojila prvo mjesto. Očekivali smo pobjedu, dobili smo i sve ostale protivnike. Ekipa Budva je pružila veliki otpor, ali pokazali smo da smo bolji kao i u prvoj utakmici i ostvarili smo naš cilj da idemo na F8. Kakvi su planovi vezani za naredni period? Pa ništa, nastavljamo da treniramo. Sada nas očekuje turnir za 2006. u Kotoru i idemo i to da probamo da osvojimo. Poslije toga imamo turnir na F8, što sam rekao da smo se plasirali i nadamo se najboljem. Jadranaši su prije finalnog susreta odigrali 3 utakmice. Najprije su savladali Budućnost 12-10, nakon toga Budvu 14-7 i u trećem kolu Primorac 13-10. Jako izjednačen turnir. Sve 4 ekipe, Verde treba da bude 5. ekipa. Odustali su prije 20 dana i mogu da kažem da su stvarno bile ove 4 utakmice dosta izjednačene i da smo imali utakmice na gol i dva razlike, to što treba crnogorskom vaterpolu. Mi kao mi, što je vezano za nas, pobjedili smo prvu utakmicu dosta teško. Teško, teže nego što se očekivalo, mogu slobodno da kažem. Drugu utakmicu protiv Budve smo baš dobro odigrali. Zadovoljan sam, Primorac je bio treći, gdje smo malo i kalkulisali, smo već znali da idemo u finale, matematički. I ova danas utakmica koja smo znali da će da bude sve ili ništa, momci su stvarno odigrali kako treba, svih 14 momaka, pa i ovi koji su ostali na tribinama. Ja im od srca čestitam. Budva se prikazala kao odlična ekipa koja ima perspektivu. Želim prvo da čestitam Jadranu na osvojenom prvenstvu. Bila je super utakmica, korektna utakmica sa mnogo žara borbe i naravno Jadran, eto, možemo slobodno reći da je u utakmici bio bolji kao i što je pokazao. Imamo dosta nekih grešaka, sagledat ćemo video snimke, radit ćemo na tome da poboljšavamo te neke naše greške. Čestitam i mojim momcima na našoj jakoj igri borbenosti i naravno sljedeće godine očekujemo remaš. Da li je vaterpolo klub Budva zadovoljan srebrnom medaljom? Pa, naravno, niko se ne može zadovoljiti srebrnom medaljom. Svi žele to zlato, ali u ovom slučaju zadovoljit ćemo se srebrnom medaljom i do godine opet kažem da napadamo titulu. Dosta smo se borili, ne mogu da kažem. Imalo je problema i u napadu i odbrani. Polako, prvu četvrtinu smo loše odigrali, pa smo se vraćali i onda tako
Moglo je to dosta bolje, ali polako. Moglo je to i zlato da se uzme, ali biće bolje. Na turniru koji je odigran u Herceg Novom, Primorac iz Kotora je osvojio treće mjesto, savladavši budućnost rezultatom 8:7. Na Zogovima na Toplo održano je prvenstvo Crne Gore u bućanju. Dobili smo nove šampione. Na Zogovima na Toplo održano je državno prvenstvo u bućanju disciplina brzinsko izbijanje. Na takmičenju su učestvovala 4 bućara, a najmirniju ruku uz dobro trčanje imaju Ilija Belada, član bućarskog kluba Kalimanjac, koji je u 2 finalne serije imao po 34 pogotka. Kao prvo, kvalitet je bio solidan, bilo nas je 4, mislio sam da će, očekivao sam da će biti više takmičara. Organizacija je bila stvarno dobra, finale nisam se nadao prvome mjestu, pošto ipak Dario Šerović je višestruki prvak države u ovoj disciplini i eto, imao sam sreću i uspio sam osvojiti ove godine. Bravo, čestitke na tome, gađali ste konstantno 34 u prvom, 34 u drugom trku od 5 minuta. Kako je na treninzima? Da li su to još precizniji udarci? Pa na treninzima i ne gledamo toliko preciznost koliko gledamo brzinu. Potrebna je jako velika kondicija i trenutno radimo na pripremama za Evropsko prvenstvo koje se održava od 2. do 7. maja ove godine u Francuskoj u Saint-Paul-Bas. Koliko ste najviše izbacili do sada, odnosno pogodili? Pa trenutno najviše sam izbacio 47, a pogodio 41. To je moj lični rekord do sada. Bravo, pomenut ćemo i naglasit ćemo. Imate samo 18 godina, vi me ispravite. Kakvi su dalji planovi? Pa dalji planovi su naravno da i dalje što bolje i što jače treniram i ako Bog da još neku disciplinu da budem prvak ove godine. Bravo, pomenuli ste prvenstvo Europe. Kakva su očekivanja selektora, odnosno kakva su vaše očekivanja vezano za taj šampionat? Pa iskreno, što se trčanja tiče, nismo u svijetu toliko dobri, ali nadamo se što boljem plasmanu i naravno treniramo jako toliko da probamo nešto da napravimo. Drugo mjesto i srebrna medalja pripala je Dariju Šeroviću, članu bućarskog kluba Val, koji je imao 65 pogodaka u 2 serije, dok je Slavoljub Đuričić, član bućarskog kluba Meljine, sa 62 pogodka bio treći. Četvrti rezultat ostvario je Leon Lasić, član bućarskog kluba Bahus Tivat. Selektor bućarske reprezentacije Crne Gore Zoran Vučetić osvrnuo se na takmičenja koja su održana na Toploj, kao i na aktivnosti reprezentacije Crne Gore koje se očekuju u narednom periodu. Danas je tako bilo da je došao jedan mali broj brzinaca, s obzirom da ovi najkvalitetniji brzinci imaju obaveze u svojim klubovima. Trenutno Gracija Stepčević baš u ovim momentima igra play-off Hrvatske lige, tako da nije u mogućnosti. Stefan Andjušić također nije tu i u principu je ovo što imamo sad najkvalitetnije, moglo bi se reći. Pomenut ćemo, izabrani ste za selektora bućarske reprezentacije Crne Gore, što je svakako velika čast i za bućarski klub Val, pa i za bućarski klub Meljine, obzirom da ste tamo ponikli, kao i za sam Herceg Novi. Kakvi su planovi vezani za naredni period? Šta je ono što očekuje reprezentacija? Pa jeste velika čast, kako ste rekli, i za Val, i za Meljine, i za Herceg Novi, i za mene lično. Takmičenja koja nas očekuju su svjetsko prvenstvo koje će biti u maju u Francuskoj u Saint-Paul-Basu. To je prvo takmiče koje nas očekuju. U toku su pripreme reprezentacije. Posle toga imamo krajem ljeta petoboj nacija koji će se držati u Vukovaru, Hrvatskoj. Da li će svi igrači biti na raspolaganju u reprezentaciji Crne Gore? Pa biće, u svakom slučaju biće svi igrači na raspolaganju, svi su zdravi, svi su, mogu reći, u treningu manje više, ali mislim da ćemo to do kraja mjeseca da izbrusimo tu formu, tamo šta bude, nadamo se da će biti neka medalja. Nadamo se će biti tako, pomenut ćemo da bućari tek kreću u akciju, već od narednog vikenda kreće šampionat Crne Gore. Koliko će biti ekipa, kakav će biti kvalitet, koliko će biti stranaca, kako gledamo na to? Pa i ove godine će biti zanimljiva liga, u najavi je veliki broj stranaca da će se priključiti našoj ligi, počinje 20. Bit će u svakom slučaju zanimljiva, bit će 6 klubova u prvoj ligi, bit će sigurno zanimljivo, Meljine i Val će da se bore uvijek, kao i uvijek, na najveći plasman, tako da očekujemo jedno zanimljivo prvenstvo. Ko će biti glavni takmac, odnosno protivnik ekipama Vala i Meljine?
Pa znate kako, još nisu definisana pojačanja radi trajanja prvenstva Hrvatske i Slovenačke lige, tako da sa sigurnošću ne znamo kako će se svi pojačati, ali u svakom slučaju će to biti Palma u koju će se vjerojatno vratiti Gracija Stjepčević koji je najbolji crnogorski igrač, a također su tu i Majini koji uvijek imaju kvalitet i pojačaju se dobro. Koliko stranih igrača može da broji jedna ekipa? Jedna ekipa ove godine može da broji dva stranca. Dva stranca, tako je odlučeno ove godine. Da bi... To prednost za ekipe iz Herceg Novog? Pa mislim, mi smo se uvijek tako otprilike i pojačavali sa dva stranca, nismo dovodili više igrača. Radi naših igrača da igraju više disciplina i da i mi možemo da pružimo kvalitet što se tiče naših domaćih igrača. Nije sve, da stranci ne igraju sve utakmice, da i ovi mlađi koji dođu da imaju mjesta da igraju u prvenstvu ovom našem najjačem. I za kraj da pomenem organizaciju, ova dva takmičenja koja su iza nas, da li su gosti zadovoljni organizacijom? Pa u svakom slučaju Vali je uvijek bio dobar domaćin, tako da mislim da će i ovoga puta to sve proteći u najboljem redu, ali mi smo uvijek spremni da organizujemo svako takmičenje na nivou Crne Gore. Već narednog vikenda startuje šampionat Crne Gore u Bućanju, a ove sezone u prvoj ligi nastupit će 6 ekipa. Šampionsku titulu brani bućarski klub Beljine. Odbojkašice Herceg Novog ostvarile su pobjedu u prvom polufinalnom duelu prvenstva Crne Gore za dame. Novljanke su odbranu titule krenule silovito i to pobjedom protiv Budućnosti 3:0. Odbojkašice Herceg Novog ostvarile su pobjedu u prvoj utakmici polufinala play-offa Superlige Crne Gore. Aktuelne šampionke su na svom parketu Igalu savladale Podgoričku Budućnost rezultatom 3:0. Kod Herceg Novog Oksana Jakušina je pisala 9 poena, dok je najbolje bila Darija Čabonenko sa 12. Mali pat u drugom setu, zgubili me malo koncentraciju, malo smo zgubili energiju, oni su malo bili više energetski nego mi. Uporovili smo, hvala Bogu, i dobro smo prošli i pobedili. Odbojkašice Herceg Novog imali su određene oscilacije u igri. Najviše u drugom setu kada su gošće zaprijetile i vodile 16-11. Trener Milorad Krunić napravio nekoliko izmjena, što je rezultiralo preokretom i ubjedljivom pobjedom. Rezultatski uobičajena, recimo, naša utakmica ove godine sa Budućnosti. Međutim, Budućnost je pokazala nešto više i namučila nas nešto više nego što sami rezultat pokazuje. Nama izgleda da nije prijala ova reprezentativna pauza od 12 dana bez utakmica. Malo smo tu ispali iz tog nekog takmičarskog ritma, ali opet širina naše klupe je pobjedila. Pobjedila i u tim momentima da smo imali dvije dobre izmjene tačno u momentima, kako ste rekli, kad je klizio. Drugi set spasili smo ga, a onda je treći bio rutina. Slijedi nam revanš meč. Zaočekivati je da nastavite u istom ritmu. Može li Budućnost nečim iznenaditi, kao na primjer u ovom drugom setu? Pa teško da nas Budućnost može iznenaditi. To su mlade cure, nemaju, na klupi su još mlađe, nemaju širok roster, nemaju puno izmjena. Što se tiče kvaliteta i igrača Budućnosti, to je jedna perspektivna, visoka, mlada ekipa koja stvarno vrijedi. U crnogorskim okvirima i tekako vrijedi, ali mislim da nas ne mogu iznenaditi. Možemo samo mi još lošije odigrati nego drugi set i ako se desi to nešto slično u Podgorici, da nam onda ode taj set. Mlada ekipa Budućnosti imala je 23 greške u duelu protiv Herceg Novog, dok je Anđela Kukobat jedina bila dvocifrena upisala je 10 poena. Ponosan sam na svoje cure, način na koji su odigrali, pogotovo taj drugi set, ali možda i još više na treći set. Posle jednog takvog izgubljenog drugog seta gdje smo kontrolisali sve jednostavno kad smo vidjeli da možemo da dobijemo taj famozni set, prepali smo se bukvalno toga i nekim svojim greškama i glupostima netipičnim smo uspjeli da vratimo protivnika, onda na taj način da se razigraju i da pokažu sa svoj kvalitet i potencijal. Ali eto, taj treći set smo loše onda otvorili, što je bilo i očekivano, ali sam ponosan na djevojke na način na koji su se vratili u taj treći set, što samim tim govori da imamo neki karakter i neki kvalitet. Definitivno, kao što sam i prije utakmice rekao, Herceg Novi je apsolutni favorit, ali nismo došli da izgubimo i htjeli smo da odigramo maksimalno. Mislim da smo pružili jednu lijepu odbojku i lijepu predstavu za publiku i čekamo taj duel u Podgorici gdje možda i vidimo neku svoju šansu na domaćem terenu uz podršku i pomoć publike gdje možda možemo i nešto više da uradimo od ovoga što smo večeras. U drugom polufinalnom susretu polufinala play-offa Luka Bar je slavila protiv Morače rezultatom 3:0. Revanš mečevi na programu su u srijedu. Herceg Novi gostuju u Podgorici Budućnosti, dok Morača dočekuje Luku Bar. Za plasman u finale potrebne su dvije pobjede,
a u finalu za titulu šampiona Crne Gore igra se na 3 dobijene utakmice. Selektor ženske seniorske odbojkaške reprezentacije Crne Gore Milorad Krunić objavio je širi spisak igračica za CEF Srebrnu ligu. Na spisku je 29 igračica koje će od 6. maja trenirati u sportskoj dvorani Verde kompleksu u Podgorici, gdje će biti odigrani mečevi prvog turnira od 17. do 19. maja. Pored reprezentacije Crne Gore igraju selekcije Farskih ostrava i Gruzije. Prvo bi se osvrnuo na Evropsku ligu koja je u maju i koja će nam poslužiti da bismo u kvalifikacijama bili još kompaktniji. Ovo je treća moja akcija Evropska liga sa reprezentacijom. Četvrta će u avgustu biti kvalifikacija za Evropsko prvenstvo. Iz akcije u akciju mi smo napravili u svakoj akciji jedan veliki korak. Samim tim da se sve cure rado odazivaju, da dolaze i daju sve od sebe, to je veliki plus. Imamo visinu sa igračicama koji igraju u Srbiji, Francuskoj, Italiji, imamo i to neko neophodno iskustvo. Mislim da je Evropska liga ove godine po mjeri da se pokušamo umiješati u sami vrh, a da potpuni kvalitet pokažemo u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo krajem avgusta. Na širem spisku selektora Krunića nalazi se i 6 igračica od odbojkaškog kluba Herceg Novi. To su Tijana Tvrdišić, Dijana Vuković, Lara Jovović, Marija Tuševljak, Melisa Cenović i Lana Labović. Fudbaleri Igala ostvarili su važnu pobjedu u borbi za opstanak. Novljani su u Podgorici slavili protiv istoimene ekipe rezultatom 1:0. Fudbaleri Igala ostvarili su važnu pobjedu u gostima protiv Podgorice u susretu 29. kola druge crnogorske fudbalske lige. Jedini pogodak na meču postigao je Miloš Perović. Ovo je bio četvrti duel ove dvije ekipe u godišnjem šampionatu i prva pobjeda Igaljana. U ostalim susretima 29. kola Bokelj je savladao Lovćen 3:1. Otrant je na svom terenu bio bolji od Internacionala 1:0, dok je Iskra slavila protiv Koma 1:0. Na tabeli Bokelj je sakupio 65 bodova, dok je Otrant Olimpik drugi sa 63. Podgorica je treća sa 43 boda. Zatim slijede Grbalj sa 39, Lovćen sa 35, Igalov sa 34 i Iskra sa 32 boda. Na začelju Kom je sakupio 29, Internacional 28, a Berane 21 bod. U narednom 30. kolu fudbaleri Igala dočekuju Kom. Za kraj smo ostavili ultramaratonsku trku u Sutorini. Pogledajte prilog. Pobjednici prve ultramaratonske trke Backyard Ultra Montenegro u Crnoj Gori, koja je održana u Sutorini, su Žudana Đokić i Milijan Dimitrijević. Ultramaratonska trka podrazumijeva da takmičari moraju uzastopno trčati udaljenost od 6,7 km za manje od sat. Đokićeva je pretrčala 9, a Dimitrijević 12 krugova. Organizatori izražavaju zadovoljstvo. Očekivalo se možda malo više u muškoj konkurenciji, pošto je tu bio veoma ozbiljan Željko Milović iz Nikšića, ali sinoć negdje oko 12 sati osjetio je veliki bol u zadnjoj loži, nije mogao da nastavi, tako da je Milijan ostalo samo da istrči taj zadnji krug i da bude ima jedan krug više od svih ostalih. 10 najboljih kvalifikovalo se na satelitsku trku koja će biti održana na jesen. Prezadovoljni smo, čujemo najbolje utiske od trkača koji su učestvovali na trci i vidimo se, znači prvih 10 takmičara se kvalifikovalo na satelitsko takmičenje koje će se održati u oktobru, tako da se već u oktobru vidimo na istoj stazi, na tom nekom, ajmo reći, međunarodnom satelitskom takmičenju gdje će biti 23 zemlje učesnice. U isto vrijeme ćemo krenuti svi po srednjoameričkom vremenu i vidjeti i tu gdje smo u odnosu na te 23 nove i male zemlje članice Backyard Ultra svjetske organizacije. Organizatori izražavaju zahvalnost opštini Herceg Novi, Sekretarijatu za društvene djelatnosti i sport, koji su prepoznali značaj ovog događaja i svrstali organizaciju u porodicu sportskih dešavanja koji promovišu Herceg Novi kao evropski grad sporta za 2024. godinu. Bilo je to sve što smo pripremili u večerašnjem izdanju emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi. Prijetno večer.